U frižideru ponijeti krv za vlastitu operaciju, i to je Bosna i Hercegovina. Krajišnicima ništa neobično. Za operacije van Unsko-sanskog kantona tamošnji pacijenti upravo tako rade. Osiguranicima Zavoda zdravstvenog osiguranja Unsko-sanskog kantona medicinske usluge van kantona dodatno naplaćuju. Dio tih troškova snosi zavod, a većinu pacijenti trebaju da plate iz svog džepa. Uz ovo, Zavodu zdravstvenog osiguranja fakturira se svaki medicinski artikl koji ovdašnji pacijenti potroše. Kada leže na Sarajevskoj bolnici, odnosno na kliničkom centru ili u Tuzli, moraju platiti svaki pojedinačni artikl, za razliku recimo od Tuzlanskog i Zeničkog kantona, gdje se plaća jedan paušal. Ta privatna klinika u Tuzli, kao i svaka druga privatna klinika, ima sporazume sa zavodima zdravstvenog osiguranja. Prema tome, građanin treba zbog svog zdravlja da odabere gdje će. Birali ili ne, sami će plaćati, jer za 30% plaće koliko izdvajaju za zdravstvo ne dobiju gotovo ništa.